A budućnost Srpske su njeni mladi, zato će svi svršeni srednjoškolci Vukovci dobiti besplatan trodnevni boravak na Jahorini. Na inicijativu srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika počinje akcija Odlične ocjene za olimpijsko ljeto, jer Srpska cijeni trud svojih najboljih učenika. Najbolji učenici Srpske, njen su ponos, budućnost i garant opstanka. Za Vukovce inicijativa srpskog člana predsjedništva nagrada je za do sada postignute, ali i podsticaj za buduće rezultate. Na ovaj način naša država pokazuje da misli na sve učenike i na naše uspjehe i na taj način se trudi da motiviše i druge ljude. Mislim da je ovo odličan podstrek za neke dalje rezultate. Mislim da mnogo znači, ne samo nama, već i narednim generacijama, da se zaista obrazovanje i sav trud koji uložimo tokom te 4, ali i prije toga 9 godina u osnovnoj školi mnogo isplati. Akcijom koja će obuhvatiti oko 100 Vukovaca Srpske od Trebinja do Šamca pokazuje se da Republika Srpska brine o mladima. Mi želimo da kod njih razvijemo osjećaj pripadnosti društvu u Republici Srpskoj, da ih ohrabrimo da nastaju sa izvanrednim rezultatima koji su do sada pokazali. Oni su budućnost, oni su buduća ekonomska, politička, kulturna, intelektualna elita Republike Srpske i oni nam trebaju, jer je to najveći garant našeg opstanka ovdje. Inicijativa je realizovana u saradnji sa ugostiteljskim servisom Vlade Republike Srpske, u čijoj nadležnosti je hotel Rajska dolina, u kojem će najbolji učenici boraviti, a planirana je i rekonstrukcija dijela namijenjenog mladima. Ovo mali znak zahvalnosti društva mladima koji će graditi budućnost Republike Srpske, a koji su već pokazali kroz svoje znanje u školi i rezultate da je ta budućnost svjetla. Mi smo prekjuče predali svoju đačku knjižicu, to je naš polugodišnji obračun. Za prvih 6 mjeseci smo poslovali sa dobiti od 5,4 miliona maraka, što nas čini najuspješnijim javnim preduzećem posle Elektroprivrede Republike Srpske. Ovo je, ističe Elek, rezultat velikih ulaganja Vlade Srpske, čije javne investicije trenutno iznose 170 miliona, dok su privatne nadmašile milijardu maraka. Do sada je u Jahorin uloženo više od 300 miliona maraka, podsjetio je Dodik, dodavši da će se sa investicijama nastaviti i dalje, ali da planina ne smije izgubiti dušu. Dobri rezultati Olimpijskog centra, kaže, dio su sveukupnih napora. I upravo ovi mladi ljudi treba da vide da rad koji ulaže u postizanje uspjeha u školi morat će da multiplikuju naprosto kada postanu sutra odgovorni ljudi na mnogim pozicijama i destinacijama i kada budu preuzimali važne funkcije. Njihovo vrijeme tek dolazi. Jahorina je generator opstanka na ovim prostorima, ali i razvoja drugih privrednih grana, naglasio je Dodik. Zaključio je da je Republika Srpska dobro mjesto za život i svi treba više da rade i bore se za nju, pri čemu treba čuti i mišljenje mladih kako vide njenu perspektivu.